To je jedno od ključnih pitanja. Prvo, zato što je ovo jedna prvorazredno nepismena, istorijski nepismena sredina, koja je samo po nuždi svemena na vreme žela da se upozna sa nekim procesima bez kojih se ovo pitanje apsolutno ne može rečiti. To je civilizacijsko pitanje. Na što mislim? Pre svega mislim na jedno izbacivanje iz života srpskog naroda, običaja njegovu sklonost ka tome da izbaci čak i propise i da konačno prihvati ono što se zove zakon. Bez čega ovo pitanje nema nikakvog smisla. Da bi se to postigli morate da stvorite jedno raspoloženje u društvu preko koga se svi civilizacijski problemi, a ovo jeste civilizacijski problem, rešavaju u globalu. Ja taj problem gledam isto tako kao i to pitanje saobraćaja, jer to jeste jedno pitanje komunikacije komunikacije između onoga što zovemo intelektualnom svojinom i društva, načina na koje on ne tretira to pitanje. Jedna još stvar koja, čini mi se, ima veliku vrednost u razmišljenju na ovu temu, to je također nešto potpuno strano, usuđujem se da kažem, srpskoj orijentalnoj civilizaciji, a to je proceduralnost. Dakle, na postupnost u dostizanju prava, postupnost u dostizanju ciljeva kojima težimo i koje smo propisali zakonom bez čega takođe ovde nema ništa. Ono što se uvijek može reći o nama to je da sve te procese preskačemo, da smo skloni da ih zaobiđemo zato što su sankcije ovde arbitrarne, zato što sankcije nikada ne dolaze na dnevni red po sili zakona, nego po sili nekakvog raspoloženja to jest u kakvoj smo mi vezi sa nekim ljudima koji danas imaju moć i novac da o tome odlučuju. To su, čini mi se, problemi potpuno istovetni kao bilo koji drugi društveni problem. Jer vi bi biste mogli da kažete da tako završim dve stvari. Da li ste vi, gospodo, sada ušli u neko tržište kako god daje, divljačko, primitivno ili niste? Odgovor je jesmo. Kako se one reguliše? Utakmicom, je li tako? Odlično. Onda nemate našto da se žalite. Osim da ne zaboravite da ste neprekidno po tom presijom zakona, a zakon jeste presija kao što je čitava civilizacija represija. Ona nasiljem i propisivanjem onoga što moramo da radimo da bismo do nečega došli zaista nije ništa drugo nego represija. Ti se zakoni moraju poštovati. Potpuno su ista i davno definisana kao za istoriju prava autorska, prava intelektualne svojine, od onog egipatskog pisara do interneta. Ničega tu novoga nema. Tranzicija je jedna reč izvučena iz uh, jedne zapadne fijoke, a on je pun tik fijoka jer je kroz istoriju uspio da obavi to, da klasifikuje gde mu šta stoji, što mi pojma nemamo i nikad ne znamo gde nam šta stoji. U dokaz tome imate stanje naših arhiva koje ovdje niti ne postoje, nego postoje negdje po svetu. Ako hoćete nešto da radite o nama, izvolite otputovati od Ciriha do Princetona, tamo ćete to naći. Tranzicija je prelaz iz jednog stanja u drugo stanje. Može još da znači i čitulja. Taj izraz je toliko naduvan, možda i zato, osim nepismenosti, što zahteva prelazak iz ovoga u čemu smo sada, u jedno malo bolje, pismenije i civilizovano stanje, koje od nas zahteva neki svet koji je te pojmove savladao, što nas užasava, jer je cena vrlo visoka, i o da od toga pravimo jedan neverovatno veliki politički problem. On nije politički, ali civilizacijski. Primena tog načela, koja je jedan međunarodni, po međunarodnom pravu, jedan propis, je krajnje jednostavno. Zašto? Zato što postoje sankcije i što se te sankcije poštuju. Mi imamo taj, kako sam ga ja slobodno opisao, mislim sa dosta razloga, jedan, jedan bilo arbitrarni, bilo krajnje ležeran stav prema obavezama i ovaj, prema pravima, otuda i to jedno krajnje ležerno razumevanje sankcije, odnosno one nama nikako ne prijaju. Naravno da nikome ne prijaju sankcije, ali svest o njima može da bude, može da postoji samo tada kada ste po jednom pravu doprli do jedna tačke, kada ste sebi reći pa dobro, neispunjavanje ovih obaveza i ovog prava zaslužuje određenu sankciju. Tu smo mi strašno, ne kažem slabi, nego ne kažem čak ni nedisciplinovni, radije bih rekao divlji. To je još uvijek pitanje jednog, jednog familijarizma koji se rješava na dogovor. Nema dogovora sa zakonom. Jedino suvislo što na tu temu može još da se kaže, neko zato treba se bori. A, nagrađen čovek za svoju intelektualnu svojinu je zadovoljan čovek. Mene ne, potom ne zanima šta on privatno s tim radi, da li će da se obesi, da poludi od alkohola, ili da se utopi u nekim berzanskim akcijama. To je njegova privatna stvar. Ali nagrađen čovjek za svoj intelektualni rad, za svoj intelektualno svojino, je zadovoljan čovjek. Kad to bude u tom propisanom, zadatom procesu ispunjenja nekih zakonskih obaveza i nagrade, onda smo mi taj posao završili.